Iz Kancelarije za mlade iz Tutina navode da veče poezije predstavlja početak trodnevnog programa kojim će biti obeležen Međunarodni dan mladih kao i Dan mladih Tutina. Ti misliš da ona ne teče, al sagni se, hajvanu, pogleda, teče. Ide Sava, ide Drina, ide Vrbas, ide Bosna, ide Ukrina, ide Željeznica, svi oni i one idu. Kada zame mjesta nemaš, kad iza sebe jedva prostora imaš, ja odoh. Odoh sunce da me grije, odoh da mi se sreća smije. Večeras su nastupili mladi, odnosno mreža mladi iz Zenice. Mi imamo jednu saradnju dugogodišnju Tutin i Zenica, odnosno premijer tada Zeničko-Dobojskog kantona, gde smo potpisali jedan sporazum o saradnji i delovanju s mladima Zenice i generalno komplet Zeničko-Dobojskog kantona i mladih Tutina. Tako da je ova grupa večeras po prvi put u Tutinu, imali smo prilike da radimo niz programa i drugi tokom proteklih godina sa mladima iz Zenice. Dakle, nadam se da će se ova tradicija nastaviti kroz niz drugih programa koji nas očekuju tokom narednih godina i tokom ove tekuće godine koja će ići. Koordinator mladih iz Zenice navodi da im ovo nije prva posjeta i da uvijek sa zadovoljstvom i radošću dolaze da nastupaju u Tutin i da je to plod dobre saradnje Kancelarija za mlade gradova Zenice i Tutina. Evo, nama je drago da po ko zna koji put sada već u Zeničani iz raznih sfera djelovanja, uglavnom su to ljudi, umjetnici, dolaze evo u Tutin. Nekako sada sam kazao i ovdje prisutnima da se postala zaista jedna velika i snažna veza između naša dva grada, između Tutina i Zenice, da nju treba jačati. Ovdje sa gradskom upravom, sa Kancelarijom za mlade imamo zaista sjajne odnose, oni mogu biti primjer drugim gradovima, posebno u ovom segmentu. Mila, lijepa i zdrava.